Od 550 do sada prijavljenih radnika Elektrokrajine za stimulativne otpremnine razmatraće se oko 350 prijava, prvenstveno administrativnih radnika. O svakom pojedinačnom prijedlogu odlučivaće početkom sedmice petočlana komisija u kojoj su i predstavnici uprave i sindikata. Jedan dio tih radnika, naravno, nećemo moći da im udovoljimo jer se radi onima koji nisu administracija, nego oni se nalaze u tehničkom procesu i ne možemo mi prije svega dati ljudima otpremnine koji nam trebaju u procesu rada. Elektrokrajina ima najviše zainteresovanih za sporazumni raskid ugovora uz otpremnine. Ukupno je u svim distributivnim preduzećima 978 prijavljenih. U Elektroprivredi navode da će glavni kriterijum za stimulativne otpremnine, koje se kreću od 22.700 do 51.000 maraka, biti godine staža. Željeli smo naravno da dovedemo broj radnika u distributivnoj djelatnosti na onaj optimalni s kojim će distribucija moći da živi od svojih novaca, jer do sada je koristila i neke druge novce, prvenstveno od Elektroprivrede i od operatora sistema podsticaja, odnosno obnovljivih izvora energije, i u tom smislu oni će živjeti i funkcionisati samo od svojih mrežarina. Viškovi su stvoreni kao posljedica partijskog zapošljavanja i zloupotreba iz ranijeg perioda, tvrde u SDS-u, i smatraju da je smanjenje broja zaposlenih u stvari priprema za prodaju Elektroprivrede. Otpremnine u prosjeku iznose preko 40.000 i ako imate 1.000 ljudi, pa vi računajte, to je ogromna novac koji će se dati radnicima koji su ranije dovedeni višak po partijskoj liniji kako bi se kupovali izbore. Radi se o klasičnoj zloupotrebi. Kritike opozicije na račun upravljanja Elektroprivredom u ovom preduzeću odbacuju i nazivaju prikupljanjem političkih poena. Za otpremnine je obezbjeđeno 27 miliona maraka, bit će isplaćeni u dva dijela, prvi odmah nakon potpisivanja sporazumnog raskida ugovora, a drugi u roku od 60 dana od potpisivanja sporazuma.